Pronađeno je tijelo 27-godišnjeg Miloja Miletića, radnika rudnika Gacko, koji je jučer nestao prilikom prevrtanja minibusa u rijeku Gračanicu. Potraga za drugim nestalim radnikom, 43-godišnjim Slobodanom Žarkovićem, još traje. Miletićevo tijelo pronađeno je jutros u rijeci oko 3 km nizvodno od mjesta nesreće. Potraga za drugim nestalim Slobodanom Žarkovićem još traje. Pored 200 radnika rudnika Gacko, u potregu su uključene brojne spasilačke ekipe, vatrogasci i ronioci. Dalje nastavljamo potragu. Tu su ekipe iz MUP-a Republike Srpske, ekipa Wolf, spasilačka ekipa Wolf iz Foče, i interventna spasilačka ekipa Gorske službe BiH iz Mostara. Došli smo jutros, evo napravili smo jednu dionicu, smo pregledali od neka 2-3 km. S čamcima smo se spustili, nemoguće je ron zato što je vidljivost nikakva. Što se moglo pregledati s površine, pregledali smo. Radnici koji su preživjeli nesreću još su u šoku. Voda je počela dolazi. Ja sam za vijek otvoraj vrata, niko ih ne može otvoriti, jer vrata su mu na dugmina. Ja sam posmatrao branik, jer smo nasukani bili na branik. Kad se je nago, ja sam izletio, a dalje više ništa ne znam. Dok nijesam išao. Pa, nevjerovatno je šta se desilo, šta da vam kažem, borba za život je bila presudna da se izvuče u tim momentima. Nezamislivo. Bujica, voda, sve. Nema ovdje šta puno da se kaže, tragedija. Nekako bi se sve zaboravilo da nije bilo što je bilo bez dva momka što su nastradala. Podsjećamo, minibus koji je jučer ujutro prevozio šestoricu radnika rudnika na posao, tokom prelaska preko rijeke Gračanice zahvatila je bujica. Četvorica radnika su se spasila iskočivši iz vozila u rijeku, dok su Miletić i Žarković nestali.